čestitam vam u ime Vlade na realizaciji ovoga projekta. Vidim da ste danas svi vrlo emocionalni, da ste puno truda uložili i znanja i entuzijazma u unapređenje ovdašnje srednje škole. A ono što mi je posebno drago, da se i vidi zadovoljstvo i na učenicima, čini mi se i na nastavnicima. Ja dosta često zadnjih 7 godina idem po Hrvatskoj, ali nekako vi djelujete jako zadovoljni. To vam moram reći, to se baš jako vidi, a ono što je neobično je da danas ne samo petak 13. nego 13. listopada, ovdje je temperatura veća nego u pola Dalmacije trenutno. Sad smo gledali ja i župan Kolar, pa neću previše govoriti jer mislim da je svima jako vruće. Onu poruku koju bih htio uputiti je da je ova ideja naše vlade u prvom mandatu da financiramo regionalne centre kompetentnosti itekako dobra, itekako je zaživila. Njih čak 6 koji se odnose na hotelijerstvo i na turizam, uz 2 na kontinentu. Ovdje je Zabok i Osijek, te Dubrovnik, Split, Opatiju i Pulu, upućuje snažnu poruku o privrženosti naše vlade za unapređenje obrazovanja i to strukovnog obrazovanja naših mladih za onu granu hrvatskog gospodarstva koja nam je osobito važna, a to je turizam, ugostiteljstvo i s njima sve povezane djelatnosti.